I pozdrav ljudi, gdje ste, šta ste, kak ste. Danas krećemo sa novim serijalom koji će se zvati Dešavanja u Ligi Petice. Nešto kao pregled vikenda gdje ćemo proći kroz Lige Petice i gdje ćemo saznati šta se je to dešavalo u najboljim ligama. Zamislio sam da ovaj serijal ide ponedjeljkom kako bi mogli da prođemo kroz dešavanja tokom vikenda. Hajde da vidimo šta se to dešavalo u Ligama Petice i počet ćemo sa La Ligom. U La Ligi dešavanja kao po starom. Što je bilo od iznenađenja? Atletico Madrid je izgubio na gostovanju kod Real Sociedada sa 2-0, dok je Real slavio na domaćem terenu protiv Levante 3-2, Barca je slavila na domaćem terenu protiv Valencije 5-2, i koji nam je zaključak ovog vikenda, a to jeste da Karim Benzema zabija kao lud, a da je Sevilla sa Lopetegijom, kojeg su isprozivali prošle sezone kao najlošijim španskim trenerom, došao sa prosječnom ekipom Sevilla do prvog mjesta u La Ligi. Druga liga o kojoj ćemo pričati jeste Francuska liga, Ligue 1. O dešavanja u Francuskoj, znači, saznali smo samo da navijači Paris Saint-Germaina strašno mrze Neymara i da jedva čekaju da ode. A mislim i da Neymar jedva čeka da ode. Paris Saint-Germain je kući slavio protiv Strasburga 1-0 golom Neymara, nevjerovatnim golom Neymara, u stvari da kažemo, za pobjedu od 1-0. Derbi kola jeste bio između Monaka i Marseja koji je odigran sinoć. Šta je bilo čudno? Monako je ponovno poveo sa 2-0 i kad sam ušao na rezultate vidio da je 2-0, pomislio sam ovo još ništa nije gotovo. I naravno bio sam u pravu. Nedugo poslije toga pada gol za 2-1, pada gol za 2-2 i na kraju Marseje okreće ultimativnu utakmicu i dobija utakmicu sa 2-4 u gostima. Tako da, Monako, ne znam šta se dešava s ekipom Monaka, dosta su pojačani, kad sam gledao sastav nisam mogao da vjerujem da imaju tako dobru ekipu, a da se nalaze sa 2 boda na predzadnjem mjestu, što mi je bilo nevjerovatno. Pored Kiksa Monaka, Kikseve su upisali još i Ren i Lyon koji nisu uspjeli da pobjede, nego su igrali neriješeno, dok je ekipa Lila, koja će konačno ponovno igrati Ligu prvaka, uspjela da pobjedi i na pravi način se predstavili prije početka Lige prvaka. Sljedeća liga o kojoj ćemo pričati jeste Bundesliga. U Bundesligi dosta iznenađenja. Zamislite, Hoffenheim je kući izgubio protiv Freiburga. Što je bilo nevjerovatno, jer je Hoffenheim jedna od ekipa koje najviše zabijaju kako na domaćem, tako i na gostujućem terenu. Od iznenađenja, o čemu još možemo pričati, jeste bila pobjeda Borussia Dortmunda na domaćem terenu protiv Leverkusena rezultatom 4-0. Leverkusen nije toliko loše ni stajao na terenu jer je do 83. minute bilo 2-0, ali su ipak do 90. minute uspjeli da prime još 2 gola i tako kući idu sa 4 gola i 0 bodova. Borussia Dortmund se odlično pokazala pred Ligu prvaka, a već u utorak, to jest sutra, gostuje im ekipa Barcelone. Barcelona se također raspucala protiv Valencije, pobjedili su sa 5-2, bit će to odlična utakmica, a o tom ćemo pričati već sutra u novom videu koji će biti vezan za Ligu prvaka. Što se tiče Bayern Minhena, Bayern Minhen je gostovao u Leipzigu i kao što sam i očekivao, kiksali su protiv Leipziga, izvukli su 1 bod, odigrali su 1-1, što je veoma dobro spram tog kakve je prilike propuštao Timo Werner. Ali šta je tu je, Leipzig je prvi u Bundesligi. Šta bih još spomenuo vezano za Bundesligu, jeste bila pobjeda Schalke u Paderbornu. Schalke je konačno nakon 20 godina ponovno uspio u gostima da postigne 5 golova. Zamislite, 20 godina su čekali da ponovno daju 5 golova na gostovanje. Što se tiče Serie A, najveću kontroverzu, to jeste, izazvao je Juventus. Zašto Juventus? Juventus na gostovanju u Fiorentini nije uspjela da pobijedi. To jest, Fiorentina ih je čak i razbila, ali nisu uspjeli da daju gol. Dok je Juventus kiksao, ekipa Rome, Milana, Bolonje i Napolija uspjeli su da pobjede. Što je vrijedno napomenuti,
jeste bio Mkhitaryan koji je debitovao za Romu i postigao gol protiv Sassuola. Roma je savladala Sassuolo sa 4-2 na domaćem terenu i šta bih još spomenuo, spomenuo bih pobjedu Bolonje na gostovanju kod Breše. Iako su na poluvremenu gubili sa 3-1 i nije bilo Siniše Mihajlovića, ipak se na kraju ispostavilo da su se na poluvremenu čuli telefonom, to jest Mihajlović je nazvao svoju ekipu i rekao im igrajte ljudi kako znate. Na kraju su uspjeli da savladaju Brešu sa 4-3, što je nevjerovatno i ova priča Mihajlović i Bolonja je ultimativni pogodak. Naravno, za sami kraj serija ostavio sam Inter. Inter je savladao kući Udineze sa 1-0 i preuzeo prvo mjesto. Inter je za sad jedina ekipa koja ima 100% učinak u seriji A. Večeras ih sa 9 bodova može stići Torino koji u prve dvije utakmice ima 2 pobjede i večeras igraju znači treću utakmicu i oni su jedini koji mogu za sad izjednačiti bodovni konto sa Interom. Inter trenutno igra nevjerovatno dobar fudbal, možda i nije toliko dobar koliko dobre rezultate izvlače. Sljedeće kolo je derbi. Milan i Inter igraju, tako da će to biti veoma zanimljivo. Zašto? Zato što Milan igra katastrofalno, a Inter trenutno dobro igra na rezultat. Serie A im je prioritet i bit će to velika bitka između Intera, Napolija i Juventusa za Scudetto. Naravno za kraj uvijek ostavljam najbolje, a to jeste Premier Ligu. U Premier Ligi dosta burno, dosta dešavanja. Na početku vikenda odmah šok, počinje utakmica Liverpool-Newcastle i Newcastle vodi sa 1-0, ali na kraju ipak fantastični Mane, Salah i Firmino uspijevaju da okrenu utakmicu i ekipa Liverpoola veže 5. uzastopnu pobjedu i ostaju jedina za sad 100% ekipa u Premier Ligi sa 15 bodova. I naravno šta je još bilo šokantno u Premier Ligi? Naravno poraz Manchester City-a na gostovanju kod Norwicha i naravno ponovno heroj Puki je presudio i Manchester City. Manchester City gubi utakmicu u Norwichu sa 3-2 i već 5 bodova zaostaje na samom početku sezone ekipi Liverpoola. Naravno to ništa ne znači i prošle sezone su kiksali i 7 i više bodova, ali su ponovno na kraju bili prvaci. Naravno šta je još zanimljivo u Premier Ligi, to jeste da čak 5 ekipa, to jeste Tottenham, Arsenal, Manchester United, Leicester i Chelsea dijele treće mjesto. To jest poredani su znači od 3. do 8. pozicije sa istim brojem bodova, to jeste sa 8 bodova. Naravno moram izdvojiti i Abrahama, napadača Chelsea, koji je ljudi na protekle 3 utakmice uspio da zabije čak 7 golova u Premier Ligi. Abraham ima potencijal da bude jedan od najboljih napadača kako u Premier Ligi, tako i u svijetu. I to bi bilo to što se tiče pregleda Liga petica. Gdje neću spomenuti kralja, Zlatan je postavio novi rekord LA Galaxy-a po broju postignutih golova jednog fudbalera u sezoni. Postigao je 26 golova u 25 utakmica. Naravno keri se, ali ima i čime. I naravno ponovno želim da vam skrenem pažnju na jednog napadača o kojem dosta pišem na Instagramu, a to jeste Donnel Malen, napadač PSV-a. Prije par dana debitovao za reprezentaciju Holandije i postigao gol protiv Njemačke, a tokom vikenda potopio je Vitesse. PSV je pobjedio sa 5-0, a Malen je postigao svih 5 golova. Ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da će vam se svidjeti novi serijal. Pišite mi prijedloge, pišite mi vaše mišljenje. Šta sam zaboravio napomenuti, šta sam zaboravio spomenuti. Tako da, vidimo se već sutra u novom videu. Vaš Nema.